I pored loših vremenskih uslova, državno prvenstvo u težinskom penjanju na prirodnim stenama organizovano je na steni ispod Starog grada. Jedna od učesnica bila je i Staša Gejo, prvakinja sveta, seniorska i evropska prvakinja, osvajačica svetskih igara i brojnih nagrada, koju su olimpijske igre za dlaku prošle. Pošto sam imala povredu kolena, propustila sam dva kvalifikaciona takmičenja u toku 2019. Tako da sam 2020. imala jednu jedinu priliku na takmičenju na kojem sam morala da pobedim. I za dlaku mi je izmakala pobeda i bila sam druga, tako da umjesto mene Ruskinja otišla u Tokio. Ali sada se već punom parom spremam za Pariz, tako da se nadamo da ću se kvalifikovati u prvoj prilici. U muškoj i ženskoj kategoriji bilo je oko 20 učesnika, koji navode da je pored ljubavi i zabave adrenalin ono što ih pokreće u ovom sportu. Bavim se sportskim penjanjem već 10 punih godina i ovo je prvo takmičenje koje sam ja uz pomoć dva drugara iz Beograda pripremao, bušio smerove. I kako izgleda to novo iskustvo? Pa oduvijek sam teo da se oprobam u tome, tako da srećan sam što sam počeo ovako rano, da kažem, jer svi onako počinju malo kasnije dok završe sa tom kao penjačkom karijerom, da kažem, pa počinju da se upuštaju to, a ja sam već evo sa 17 svojih godina napravio prvo takmičenje ovdje kod nas. Pretežno druženje, makoliko treninzi bili naporni, samo takmičenje i ostalo, nekako ta atmosfera, ne samo mojih klubskih drugara, nego i ostalih ljudi koji dolaze tu, i gledaoca i takmičara, i jednostavno svi su jako druželjubivi i jako je prijatno. Sportskom penjačkom klubu Stari Gradovo je četvrti put da organizuje republičko takmičenje, a prema rečima predsjednika kluba Radoslava Kneževića, ovaj sport je i dalje ljudima stran. Pa da, suština svega je što ljudi kad dođu ovo da probaju, u principu brzo odustaju zato što vide da to nije lako. Nije ni najmanje lako popeti se na bilo koji od ovih smerova i prosto ljudima to, ja mislim, da predstavlja osnovnu blokadu u svemu. Inače, za penjanje vam za početak i nije toliko potrebno, već kasnije ako se odlučite da se bavite penjanjem, onda to već ima neku drugu priču u vidu opreme koja za naše uslove nije pristupačna, pre svega finansijski, a i malo je teže nabaviti u našoj zemlji, obično se nabavlja u inostranstvu. Takmičenje je organizovano od strane Regionalne razvojne agencije Zlatibor u okviru rekreativno-edukativnog dana pod nazivom Povratak prirodi, a zbog loših vremenskih uslova neke od planiranih aktivnosti su morale da se odlože. Kao što su vožnja kajaka, zip line ili radionice za najmlađe pod ovim vremenskim uslovima zaista nije najpametnije ih izvoditi, tako da ćemo njih odložiti za neki naredni period kada nam to vremenski uslovi dozvole i svakako javno ćemo blagovremeno obavestiti o tim terminima. Sportsko penjanje je od ove godine postao olimpijski sport i to u penjanju na veštačku stenu u sve tri discipline, brzinsko, težinsko i boulder penjanje.